U noći između subote 24. i nedelje 25. oktobra počinje zimsko računanje vremena i to pomeranjem za 1 čas unazad. U 3 časa ujutru treba vratiti skazaljke 1 sat unazad na 2 časa. U slučaju da koristite pametni telefon, aparat će to učiniti umjesto vas. Ali zato proverite obične telefone, ručne i zidne časovnike i vratite ih za 1 sat unazad. Praksa je da se svakog posljednjeg vikenda u oktobru pomera sat i prelazi na zimsko računanje vremena, a ovo pitanje je regulisano zakonom u većini evropskih zemalja i u Srbiji. Cela ideja o uvođenju promjene vremena zasnovana je na astronomskoj okolnosti da u januaru sunce izlazi oko 8 sati, a zalazi oko 16, dok u julu kada je dan znatno duži sunce izlazi pre 5, a zalazi posle 21 sat. Budući da ljudi svoje aktivnosti svakog dana započinju u isto vreme, tokom cele godine oko 7 sati, sredinom leta se gubi na taj način 2 sata dnevnog svetla. Evropski parlament je 4. marta 2019. godine izglasao da se ukida pomeranje sata od 2021. godine, pa će tako sve zemlje Evropske unije morati da odaberu letnje ili zimsko računanje vremena. Danas na svetu 110 od 192 države koristi takozvano letnje računanje vremena. Ne koristi se u Japanu, Kini, Južnoj Koreji i širom Afrike. Kontinenta gdje ova mera nikad nije uspjela. U većem delu svijeta ovaj dogovor se smatra zgodnim načinom da se u letnjim mjesecima dnevna svjetlost duže zadrži.